Zagađenost vazduha Srbiju godinama unazad stavlja na takozvanu crnu listu u Evropi. Vazduh je zagađen tokom cele godine, a eskalira tokom zimskih meseci, najčešće tokom grejne sezone i velikog broja individualnih ložišta. Lošem kvalitetu vazduha doprinose izduvni gasovi vozila i rad u industrijskim zonama koje koriste ekološki neprihvatljivo gorivo, kažu u Zavodu za javno zdravlje Pirot. Na veće zagađenje utiču i aktuelni vremenski uslovi, ali i geografski položaj grada ili opštine. Indeks zagađenosti vazduha meri se na osnovu nekoliko parametara, od kojih je najvažnije prisustvo PM10 i PM2,5 čestica. One mogu da prodru u donje disajne puteve i budu opasne po zdravlje, kaže specijalista higijene Zavoda za javno zdravlje u Pirotu, dr. Miloš Jovanović. Kvalitet vazduha se meri preko automatske stanice Agencije za zaštitu životne sredine na celoj teritoriji. Tu se prate suspendovane čestice PM10 i PM2,5, prate se i gasovi sumpor dioksid, azot dioksid. Kod nas, na našim mernim stanicama u Zavodu za javno zdravlje i u industrijskoj zoni, prate se koncentracije sumpor dioksida, azot dioksida, čađi, kao i sastav aerosedimenta. Kvalitet vazduha zadnjih dana u Pirotu je dobar, nastajanjem povoljnih vremenskih prilika, odnosno povećanjem vazdušnog pritiska, učestalim strujanjem vazduha, suspendovane čestice PM10 i PM2,5, njihov dijametar je najmanji tako da oni proderu u donje disajne putove do pluća preko kapilara u krvotok, tako da njihov uticaj može da se kaže da je od najvećeg značaja. Građani smatraju da su individualna ložišta najveći zagađivači u Pirotu. S obzirom sad kako je opao ovaj sneg i to, došlo je malo do pročišćenja vazduha, inače pre toga mislim da je zaista bio loš vazduh, ali sad, za sad je ok, pa vidit ćemo do kada. Šta mislite da su najveći zagađivači? Pa mislim da je najveći zagađivač to što se previše loži na drva i prvenstveno fabrika Tigar. Mada oni nisu ni radili pa je vazduh bio loš, tako da mislim da je grejanje na drva najveći zagađivač, uzrok lošeg vazduha. Ne znam ja tačno kako bi, ali je podnošljivo na neki način. A ono kad je bilo prethodni dana, kad je bilo mirno bez vetra, bilo je baš ono zagušljivo do maksimuma. Šta mislite da su najveći zagađivači? Pa mislim individualna ložišta. Za mene nije loša. Ujutru je malo kvalitet vazduha drugačiji i uveče. Zbog dimnjaka i ovo. Inače što se tiče sad drugačije. Sunce malo i... Sneg je pomogao, je li tako, da se malo pročisti vazduh? Da, pa pročišćen vazduh malo. Praćenje kvaliteta vazduha u celom svetu, Srbiji pa i Pirotu, moguće je na sajtovima koji kvalitet vazduha prikazuju neretko iz minuta u minut. Ministarstvo zaštite životne sredine decembra 2022. godine postavilo je mobilnu automatsku mernu stanicu u Pirotu. Preporuka lekara je da osetljive grupe stanovništva u ranim jutarnjim i večernjim satima ne borave na otvorenom zbog posledica po zdravlje koje zagađen vazduh izaziva.